Socijalne karte u mnogome će olakšati rad centara za socijalni rad, kaže direktorka ove ustanove u Pirotu Marija Vasić. Moći ćemo da imamo izuzetno dobru sliku, ličnu kartu pojedinca, odnosno porodice. I veoma lako će biti dostupno i nama i ostalim institucijama mogućnosti pružanja određenih vidova zaštite, određenih usluga, iz razloga što će se socijalnom kartom moći da vidi da se targetira tačno usluga, odnosno ono što je potrebno jednom pojedincu, odnosno porodici koja je u stanju socijalne potrebe. Da se to uradi, omogućiće objedinjavanje podataka svih ustanova upravo u socijalnoj karti. Pre svega policijske uprave, katastra, pa i lokalne samouprave, nacionalne službe za zapošljavanje, eventualno zdravstvenog sistema ukoliko dođe do određenog modela upravljanja socijalnih karata. Umrežavanjem tih podataka, odnosno ukrštanjem podataka, vi imate jednu realniju sliku mogućnosti ostvarenja socijalne pomoći, odnosno imate i uštedu na kraju u budžetu, jer će socijalna pomoć ići tačno tamo gde treba. Socijalnu pomoć će moći da dobiju tačno lica kojima je ta pomoć i potrebna i neće se prelaziti neki dug put do ostvarivanja te pomoći. Takođe će se izbeći mogućnosti, mada nema toga ni sada, da vam kažem, mi imamo i konstantne provere, dobijamo precizne podatke, jeste da to malo duže traje, ali prosto to je sve u cilju izbjegavanja određenih malverzacija ili određenih mogućnosti da socijalnu pomoć dobije neko kome ona nije potrebna, odnosno kome ne treba toliko, da tako kažemo. Socijalne karte usloviće i izmenu zakona o socijalnoj zaštiti, kaže Vasićeva, već je formirana radna grupa za izmene ili donošenje novog zakona u ovoj oblasti.